Izbor predsjednika suda je u zadnjih nekoliko dana dobio jako veliku političku dimenziju u našem društvu i ona je prije svega podignuta zbog činjenice da se može dogoditi da mi od četiri ključne pravosudne funkcije u Bosni i Hercegovini nemamo ni jednog Bošnjaka. Ja mislim da Visoko sudsko i tužilačko vijeće ima obavezu, ustavnu obavezu i zakonsku obavezu da o tome vodi računa. I priča o tome da ne treba voditi brigu o zastupljenosti svih u institucijama je loša priča koja dovodi do novih svađa i novih konflikta. Znači, mi od završetka, od Dejtonskog sporazuma do danas funkcionišemo na balansu nacionalnih odnosa u organima vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Mora početi da vraća povjerenje građana u tu instituciju. Do sada znamo kako se to dešavalo. Jednom narodu je suđeno prema novom zakonu, ostalima prema starom. Jedni su procesuirani, drugi su ostajali u predmeti u ladicama. Nisu to trebali tako danas da urade u Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Tim izborom povrijeđen je princip proporcionalne zastupljenosti i ravnopravnosti konstitutivnih naroda. Neprihvatljivo je da bošnjački narod, da iz reda bošnjačkog naroda nema ni jednog funkcionera na nivou pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine. Povrijeđen je Ustav Bosne i Hercegovine. Biti na čelu jedne institucije kao što je sud Bosne i Hercegovine vrlo važan i odgovorna zadaća. I prije svega, dakle, kao zastupnik očekujem samo da predsjednik suda bude doista to, dakle, da bude predsjednik suda Bosne i Hercegovine. Odgovornost za ovo će snositi i javnosti objašnjavati oni članovi Visokog sudskog tužilačkog vijeća koji su ovo sve skupa inicirali i koji su ovo podržali.